petak u Vranju delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 7 stepeni, najviša dnevna 20 stepeni. Do razvedravanja će doći i u mestima Pčinjskog okruga. Petak će obeležiti hladno jutro, tokom dana smena sunca i oblaka. Temperatura u intervalu od 7 do 20 stepeni. U svim krajevima Srbije kraj radne nedelje biće u znaku oblačnog, ali malo toplijeg vremena. Mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, najviša dnevna od 17 do 21 stepen. Biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na nervno labilne osobe i srčane bolesnike. Malaksalost, smanjenje radne sposobnosti i promenljivo raspoloženje su moguće meteoropatske reakcije.